Građanima Pirota od 29. decembra na vakcinalnom punktu u ambulanti Pazar dostupna je i bivalentna vakcina Spikevax koja pokriva i aktuelni omikron soj virusa. Mogu da se vakcinišu osobe koje su primile 2, 3 ili 4 doze bilo koje vakcine protiv COVID-a, a posle 3 meseca od poslednje primljene doze. Ovom vakcinom mogu da se imunizuju i oni koji su potpuno vakcinisani i preležali koronu, kaže za televiziju Pirot dr. Marina Manić, portparol Doma zdravlja Pirot. Bivalentna vakcina, samo ime kaže, sadrži 2 soja, onaj stari i novi soj, tako da ona daje veću i jaču zaštitu u odnosu na prethodne vakcine. Preporučuje se svim starim, u stvari može da se daje svim starim od 12 godina, što znači da je vrlo bezbedna. A kod nas je to stanovništvo koje je starije, preporučuje se osobama starijim od 50 godina, osobama koje su sa smanjenim imunitetom, sa komorbiditetima, odnosno sa hroničnim bolestima srca, pluća, šećernom bolešću. Takođe se preporučuje svim zaposlenim u zdravstvenim ustanovama i normalno osobama koje rade u domovima za stare. Mogu da prime svi zainteresovani, uglavnom su to i osobe žele da prime koje su pod rizikom ili dolaze u kontaktu sa velikim brojem ljudi ili znači imaju neke pridodate bolesti. U Domu zdravlja su dostupne i Sinopharm i Pfizer vakcina. Iz Doma zdravlja pozivaju zainteresovane da se jave Centru za prevenciju od 8 do 13 sati svakog radnog dana. Zbog predstojećih praznika i ako pazarska ambulanta dežura, vakcinalni punkt će raditi u novoj godini tek 4. decembra. Uglavnom se u COVID ambulantu javi oko 130 pacijenata dnevno. Radi se pre svega o osobama sa virusnim infekcijama, koje i karakteriše ovaj period. Oko 5 pacijenata imamo dnevno koji su pozitivni. Veći priliv je pacijenata ponedeljkom i petkom. Moramo da kažemo da naša COVID ambulanta radi i za praznike ustaljenim radnim vremenom, znači od 7 do 17 časova. Služba za zdravstvenu zaštitu odraslog stanovništva u ambulanti Paza radit će od 1. do 3. januara od 8 do 18 sati. Služba za zdravstvenu zaštitu dece i školske dece u ambulanti Kej radit će od 8 do 18. Služba za kućnu negu i lečenje prima naloge od 7 do 8 sati, dok služba za hitnu medicinsku pomoć radi 24 sata.